Sarajevski i Tuzlanski kanton su u prva četiri mjeseca ove godine prikupili više od polovine ukupnog novca od poreza u Federaciji Bosne i Hercegovine, pokazuju podaci Entitetske poreske uprave. Unazad nekoliko godina pokazatelji koji se tiču poslovanja privrednih subjekata na području Tuzlanskog kantona i prihoda prodaje na stranom tržištu koji ostvaruju nose više od petine izvoza Federacije. Pozitivan primjer je i Tuzlanska firma koja je osnovana 2014. godine, a trenutno izvozi oko 60% svojih proizvoda. Naše tržište smo trenutno preorijentisali na konkretno Austriju i Francusku. Što se tiče domaćeg tržišta, manje više zbog velike nelojalne konkurencije, sa istima evo se borimo. Iz Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine su saopštili da su poreski obveznici u periodu januar-april ove godine uplatili više od 2,5 miliona konvertibilnih maraka javnih prihoda, što je u odnosu na januar-april 2023. godine više za 9,33%. Nažalost, Tuzlanski kanton je još uvijek, možemo reći, na neki način oštećen kada je u pitanju raspodjela prihoda sa viših nivoa vlasti, odnosno još uvijek se ti prihodi od poreza ne slijevaju u Tuzlanski kanton spram učešća u prikupljanju tih poreza, odnosno postoji određena taj disbalans u prihodima koji se prikupljaju i u ovim povratima sredstava koji se vraćaju na kanton, a koji bi u suštini doprinijeli da se jačaju kapaciteti preduzeća koja zapravo i doprinose tim prihodima. Tuzlanski i kanton Sarajevo predstavljaju pokretače federalne ekonomije i to je jasno iz podataka koje je prezentovala Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine. Ekonomski analitičar Admi Čavalić stava je da je Tuzlanski kanton centar industrije Federacije Bosne i Hercegovine i kanton koji se oslanja na izvoz. S druge strane, kanton Sarajevo predstavlja administrativni centar kako federacije, tako države i posljedično, dakle, u tom smislu, dakle, jedan je od pokretača ovdašnje ekonomije. Ono što je bitno naglasiti, dakle, zaista je tragično i nema ekonomskog smisla da se ova dva kantona ne povežu, dakle, adekvatnijom putnom infrastrukturom. A kada je riječ o putevima, putna komunikacija između ova dva kantona je najlošija, zbog čega je potrebno raditi na rješavanju tog problema, poručuje Čavalić.